dodat. Kaže, prekinuo je svoje rodinske veze s njom. Tako kaže Fudel ibn Iyad, to je njegovo mišljenje. Ako daš ćerku svoju za tako nekog novotara, murđu nekoga, nekog što slijedi jedan mezhen, što znači neće da vraća sve, jeli, na Kur'an, na hadis, nego vraća kod svoga imama, kod šeha, na mezhen, sufija, rafidija, ko da ćerku za njih prekinuo je, kaže, rodinske veze, odnose s njom. Kaže, ko slijedi dženazu novotara, neprestano će biti pod Allahovom srđbom dok se ne vrati. Mi znamo za nagradu, jeli, kirat, spominje se velika nagrada kao brdo Uhuda. Onaj ko slijedi, znači ko prati dženazu i ko klanja još salatu dženaza. Dvije nagrade. A ovdje kaže, ko slijedi dženazu novotara, neprestano će biti pod Allahovom srđbom sve dok se ne vrati. Znači, vjerniku prati dženazu i klanjati salatu dženaza, znači ima velika nagrada. Kao dva puta brdo Uhud. Sad mi ne znamo tačno šta je to, koliko je to, a mi prihvatamo onako kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A ovdje kaže, neprestano je pod Allahovom srđbom. Allahov prokletstvo prati tog čovjeka. Ovaj smatra Fudel ibn Iyad ko prati, znači, dženazu novotara. Znači, ne smiješ nići kakav sela, kakav dženaza. Kaže, pa eto, ono, neki smatra kao pokaj se čovjek pred smrt. Ko se kaje pred smrt? Kad si vidio nekog novotara da se kaje? Na kraju krajeva, koji je dokaz za to da se pokaje? Koji je dokaz? Kao eto, više ga neće da govori kufr, da govori ovako. Pa koji je dokaz? Je ova tagutska ulema. Koji im je dokaz? Otišli kod Bin Baza, povuće u fetu što se stao da dođu kafirski vojnici na zemlju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Povuci. On da smrtno posli. Povuci, reći da ne može. Daj fetu sada izađe, kad si jednom napisao kufr, da dođu, kad se uhalalio krv muslimana u Iraku, hajde sad piši da izađu. Neće. Misliš, pokaj se na mislio sam tamo da neku ulemu, ono, znam da su i neke su njima prijatelji ovako onako, ali on je upisala na stranu taguta, znaš. Prijatelji tamo, kom tam ja, hajde kad umre, napisat će tamo nešto protiv. Reći, eto sad moj vasijet, ja nisam mogao da kažem, bio sam bolestan, ovo evo sad, nema taguta, ovako, onako. Ma kakvi, ne dolaze ništa, nema knjiga, nema ništa. Na smrtnoj postelji govore, tamo držite se Fevzana. Zamislite to. Otišli kod Usajmina, rekao, držite se Fevzana. Fevzana šeitana. Tagutskog alima broj 1 danas. To, kako braća mogu da njega citiraju metilice radi svoga paganstva, podržavanja taguta, tekfiranja muđahida i uleme, metilice ga vole, trpaju njegove, jeli, fetve odgovore. I onda braće mi dođu, napiše tamo na stranci, tamo klipovi se vrte, Čečenija, Afganistan, Irak, Somalija, braća tamo uspostavljaju šarijat, a vamo kada je rekao Fevzan, pa taj Fevzan šeitan tekfir i te ljude koji se stavili. Kako može jednoj stranci da bude smeće i da bude ruže, da bude miris i da bude smrad, da bude vamo halal meso i da bude vamo krmak. Upucan u glavu, udaren maljem. Kako to može biti, subhanallah? Dalje, kaže Imam Šatibi, rahimehullahu ta'ala, poštivanje novotara za sobom povlači štete. Pa već smo spominjali kako on smatra da je to, znači, rušenje islama. Rušenje. To je znači da se pažnja običnih ljudi usmeri na takvog novotara, na takvog nekoga alima, tagutskog, to je jedan od primjera, jer znamo da taguti štampaju njihove knjige. Od tih ili alima koji su im se pokorili, koji ih podržavaju u vlasti, oni njihove knjige štampaju. Šta će drugo štampati? I onda oni budu uvjereni da je novotar najbolji čovjek. I ono na čemu je on. Da je bolje ono na čemu su drugi ljudi. Zato što je on alim, učenjak tagut, učenjak pokvarenjak. Ulema usu, ulema zla. Dalje kaže, to uzrok da se slijede novotari, a sljedbenici uzeta će ostati po strani. Tagut, alim, tamo da, fetvu i nema šta. Rekao, kaže, onaj, kardavi, brada je to, to je ada. Nije to sunet, nije to vađib, kao to. Pa ko hoće, ljubiđeni, rekao. Oni se izvlače, znaju oni, ako hoće da sazna, ako hoće hadis, pa nismo mi budale. Vide tamo milioni ljudi s bradom. Pitaju se oni zašto je to, kako je to. Pitaju se oni tamo kako je baš Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao. Je li imao on bradu, nije li imao. Pa ade to, pa čak i da je to običaj sam bio. Zar nećeš da slijediš, da nećeš da radiš ono što radi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A nije vađib je. Naređeno puštanje brade, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naređeno. Naredio da se brada pusti, da se skraćuje u brkovi. A ne ovi kao hoće da slijede sunet, ali eto, da vidimo šta je rekao šejh. Malo sutra. Isto tako, ako bude taj novotar poštivan radi svoje novotarije, to će mu biti podstrek da unosi nove novotarije u svemu i u svakoj situaciji. Pogledamo koliko je kardavi, ovaj tagutski ihvanđija, koliko je dao krmeći paganskih sek ovih jeli, fetvi. Vidimo koliko je Bin Baz dao tagutski fetvi, vidimo koliko je Fevzan dao tagutski fetvi. Sve što mu više davati fetvi, kralj mu otvori vrata, pusti ga, štamba njegove knjige, gura ga naprijed, ovaj postaje ministar, ovaj postaje kadija kod taguta, tagut ga posti da sudi prema onome što Allah nije objavio, subhanallah. Znači, svo vrijeme dok je taj šejh radio taj posao, sudio ljudima po onome
što Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio Muhammeda sallallahu alaihi sallam, bio je kafir. Svo vrijeme bio to kafir. Pa ako se kasnije pokaj ti 15-16 godina dok je sudio prema onome što Allah nije objavio, bio je kafir. Sva djela što je prije dobra učinio poništio je. Sva, širk poništava sva djela. A nikad nismo čuli da se pokajao takav. Takav se nikad nije javno pokao. Jer ono, kao što spominje u Kur'anu, ono bejenu, oni moraju da obznane to. Javno da obznane. Javno je pisao fetvu, javno je napisao knjigu, izašao na TV govorio. I onda mora javno da se povrati. Kako će ljudi znati? A ne tamo neđe, što kaže jedan novotar davitelj tamo, u šupi tamo neđe, u golubarniku, u pećini tamo negdje, treba da javno izađe. Gdje je javno govorio, pozivao javno ljude, u zabludu treba javno da se odrekne te zablude, taj ali, ako neće više da bude od tagutske uleme, ako neće da bude od uleme zla, ako neće da bude od tuđaru din, oni što prodaju vjeru, i tako dalje. Također je rekao Fudail ibn Iyad rahimehullahu ta'ala, nije moguće da se sljedbenik suneta druži sa sljedbenikom novotarije osim iz licemjera. Znači samo komunafik. To smo već komentarisali. I kaže Ibn Bekta isto komentarišući ove riječi Fudaila ibn Iyada, kaže mi to vidimo svojim očima. Kada su oni gledali to u svoje vrijeme? Kada su muslimani vidi? Znači istorija se stalno ponavlja. Uvijek dolaze taguti, uvijek tagutska ulema. Uvijek ovi šuriju s kafirima protiv muslimana. Špioniraju muslimane za račun kafira. Dižu oružje protiv muslimana za račun kafira. Daju zemlju za kafirske baze protiv muslimana. U tagutskim zemljama, vamo, gdje su Arapi, predsjednici, ovi kraljevi, takozvani muslimani, ima više u svakoj toj zemlji, ima više muslimana, muvehida u zatvoru, nego vamo na divljem zapadu ili na divljem istoku. Više ih je strpao tagut kralj, vamo neki gdje je tagutska ulema, kibar ulema dava fetvu da je to sve u redu, više ima muvehida u zatvoru koji se muče sili ovako onako nego vamo na zapadu. Ili nego vamo na divljem zapadu, vamo na divljem istoku. Više ima kod Rusa muslimana, jeli, vani daje, nego što ima vamo u tagutskoj državi. Ne smiješ ništa pisati, ne smiješ ništa reći. Nema. Onda hoće neku demokratiju, hoće slobodu. Pa da ovi kafiri daju demokratiju, ko što ima kod zapadnjaka, divljaka, bolje bi bilo dolje ljudima. Nego ovaj njihov tagutski sistem, ovo što velika kibar tagutska ulema smata za šarijatom. Da ne smije musliman da pisne, da kaže ništa. To je njima, jeli, sunet. Kaže, onaj ko sjedi sa sljedbenicima novotarija, za nas je gori od sljedbenika novotarija. Kaže ovaj Ibn Aun. Znači, ne slažemo se s tim. Sljedbenik novotarije svakako gori od onoga koji samo sjedi s njim. Ali mu je srce već skrenulo i taj malo, pomalo, samo će skrenuti više, samo će više poluditi. Jer to je sekta. Vidimo kako drže predavanje. To je sekta. Ti tagutski šehovi tamo iz Saudijske Arabije, iz Jemena, iz Katara, iz Kuvajta, iz Egipta, na njihovim predavanjima mogu samo doći oni papci, oni glupaci ljudi. On ne smije da mu postavi pitanje što bi ovaj mogao, ne smije da odgovori. I ne smije da mu postavi pitanje koje ovaj ne zna. Znači sve to unaprijed riješeno, sve to isto kao teatar. Znači ovaj priča ono što je naučio na pamet. I ovaj kad ga pita nešto, to je već odrađeno pitanje stotinama puta i to postavlja pitanje samo čovjek koji je na tome na čemu je taj tagut alim. Znači nema prijateljovanja. Ovi vas za neki učenjaci spominju kaderije. Gdje su sada kaderije? Postoji danas jedan kaderija, Allah najbolje zna. Jesi kad u životu sreo čovjeka da ti kaže da on kaderija, da on slijedi kaderijsku akilima, da on neki kaderija. Danas je ima ulema taguta, danas imaju ovi metvijevici, hvanđije, tabligije, murđije, ekstremni sljedbenici mezheba, rafidije, sufije, ti su ljudi opasni danas, to je to. To su te sekte, znaš, koje postoje. Kakve vama neke spominju kaderije, spominju džabrije tamo. Allah najbolje zna da li postoji jedan čovjek. Jesi kad u životu sreo takvog čovjeka. Nego izađu tamo sa fakulteta, islamski nauk idu traže gdje su džabrije, kaže. Gdje su, kaže, kaderije. Jesi kad sreo kaderiju. Jesi čuo da postoji kaderija igdje. Jesi čuo za kaderijski mešćit. Jesi čuo da imaju neku stranicu sve internet, da se to treba služ, da se to treba priča protiv njih. Ljudi koji su izumrli prije, neki od njih ima više od 1000 godina. Još uvijek ova tagutska ulema o tome priča. A tamo tagut, što radi, to nima ništa, jel? Nakon što je saznao, znači, novotar, čovjek koji ide s novotara, kad si ga upoznao, kad si mu rekao, zato onda ga se, a on to zna i nakon toga nastavlja s tim da radi, onda ga, kaže, se čuva. Jer i on sljedbenik strasti. Kaže, imam Berbehari. Kaže, jedan od ove tagutske uleme bin Baz, kaže, vrijednosti islama u svojoj knjizi, koja se tako zove. Znači on komentariše knjigu Vrijednost islama. Pa tagutski šejh Bin Baz, Sihr Baz Bin Baz kaže